Dobro večer, poštovani gledalci, dobrodošli u Dnevnik. U Mostaru i okolini upaljeni svi alarmi, učestali napadi na djecu. Neki od napadača identifikovani, sumnja se na smišljenje o podizanju tenzija. Mislim da svi moramo reagovati. Ja samo kažem, ne daj Bože da se desi sa smrtnim posljedicama slučaj. Do kraja emisije, između ostalog, gledajte. Požari na Konjuhu pod kontrolom i pored djelovanja helikoptera zbog nepristupačnog terena još nisu ugašeni. Nema šanse da vatrogasni kamion uđe na ovo brdo i da gasi požar. Ovdje najbitnija ljudska noga, znači ljudski faktor da uđe i da gasi sa onim naprtečama. Hapšenje bivših i aktuelnih rukovodilaca u šumama Republike Srpske. Vlasti u Srbiji tvrde da su uhapsile hrvatskog špijuna. Satima na granici zadržali pjevačicu Severinu. Ona kaže da neće više tamo dok je Vučić na vlasti. Sutra toplo i nestabilno vrijeme sa povremenom kišom, pljuskovima i grmljavinom. Napadi na djecu, nažalost, nisu ništa novo, posebno u Hercegovini. Ali da se tri dese u 10 dana, ne pamti se. Problem je majica, neka živi Mostar i naša država. Problem su srpska djeca povratnici, također i bošnjačka djeca. Kome su problem? Neki od izvršilaca su identifikovani. U Opinama, kraj Mostara, palicom dječak udaren u glavu. Kažu, život mu je spasila kaciga. Počinitelji možda i snimljeni kamerama, no policiji još nepoznati. Malo južnije, u Malom polju, kraj Blagaja, grupa mladića od 18 do 20 godina napala je 14-godišnjaka. Porodica uznemirena, a jedini motiv napadačima izgleda bila je majica navijača Veleža. Imao je na sebi majicu, neka živi Mostar, naša država. I ta majica je bila okidač da dijete dobije udarce po metalnom onom palcom, nekom teleskopskom, kako se već to zove. Udaren je po rukama i zapriječeno mu je da skida majicu. Tu su majicu uzeli i pobjegli u pravcu kupališta Bunica. Kako ću se osjećati da ne smijem dijete 14 godina pustiti ispred kuće da bude, ne smije obući ništa, eto, mržnja se neka potpiruje čime. Ja ne znam stvarno šta je tu mržnja. Znači, neka živi Mostar, naša država. Šta je tu ružno? Ko su napadači nisu sigurni, no njen sin, kojeg su od gore sudbine spasili ljudi koji su bili u blizini, misli da ih je bilo 6. Obavili su ljekarske preglede, slučaj prijavili policiji, no povjerenja nemaju, iako iz MUP-a kažu da na slučaju aktivno rade. Imamo indicija već koji su počinitelji, znači i da je ovaj žrtva da je prepoznala napadača. Tako da slijede sad mjere i radnje koje su propisane zakonom da počinitelji budu sukladno kaznenim zakonskim propisima. Slično Marić tvrdi i za napade u Baćevićima, gdje je srpsko povratničko stanovništvo svjedočilo i rafalnim pucnjavama. Nakon izostale reakcije policije, lijepljeni su i plakati sa kukastim križevima i slovom U. Djeca uklonila, zbog čega je također jedan od njih udaren palicom. Mene zanima ko je štampao kukaste krstove. Ko je štampao i podijelio to i djeci kukaste krstove i spremio i u Baćeviće, u srpsko naselje gdje žive samo Srbi, da to lijepi. Jer su znali da će to izazvati reakciju nasilja. MUP nije pravovremeno reagovao. I danas nemate da današnji dan saopštenje MUP-a šta se dogodilo. Iz MUP-a kažu određene informacije imaju, ipak povratnici razočarani odnosom vlasti prema njima. U posjetu im nije došao ni gradonačelnik, niti komesar MUP-a. Zahvalni su što su teška povratnička iskustva mogli podijeliti sa ministrom za ljudska prava i izbjeglice. Hurtić je iskoristio priliku da pozove nadležne da sve napade procesuiraju, podsjetivši i na nedavne napade u Stocu. Ovdje izgleda isto kao da ona da teče rijeka, prolazi voda i ta se nikad više voda ne vraća, a ona šta je se desilo zanemarimo. Ne smijemo ovo ništa zanemariti, mislim da svi moramo reagovati. Ja samo kažem, ne daj Bože da se desi sa smrtnim posljedicama slučaj, onda pitanje kako će ti roditelj. A bojazan da roditelji, pošto nadležni većinom samo obećavaju, ne uzmu stvar u svoje ruke, ima i gradska vijećnica u Mostaru, Nataša Jekić. Iz vlastitog iskustva potresena posljednjim događajima, sjeća se kada je njen sin prije 13 godina napadnut i teško povrijeđen, također zbog majice Veleža.
Proces trajao 3 godine, završeno je sa odlukom socijalnog nadzora, ukora, iako je trojica njih bila punoljetna, znači niko nije završio u zatvoru. Povjerenja u policiju jako malo, roditelji strahuju kako će djecu slati u školu, boje se novih napada. MUP-u, kako navode, napadači poznati, no još istražuju. Zato stanovništvo muči da li će i kako biti kažnjeni. Mirna Ždralović, N1, Mostar. U Mostaru je posle podne bio i državni ministar sigurnosti Nenad Nešić, evo njegovih poruka. Sa pozicije ministra ću da uradim sve što je u moje moći. Obraću se i nadležnim u kantonu ovdje u Mostaru. Tražiću da mi pošalju izvještaj šta su preduzeli po tom pitanju. Tražiću od federalnog ministra unutrašnjih poslova, mada se on ne može shvatiti kao ozbiljan čovjek, da se preduzme nešto. Ali ono što mi danas odavde moramo poslati, da je srpski narod složan, da bez obzira na stranačke podjele, da ćemo braniti se koliko je to u našoj moći i svi zajedno stati iza svakog našeg djeteta i iza svakog našeg čovjeka. Sinoć je dramatično bilo na Konjuhu, sada to srećom više nije. I to nakon što su se brojni angažovali da se spriječi katastrofa. Teško je to ugasiti, ne može se prići. Prethodna noć bila je najteža, kaže 19-godišnji vatrogasac Velija Golić. Vatrena stihija prijetila je da se proširi i zahvati objekte na planini Konjuh. U borbi sa požarom Velijin otac, također vatrogasac, zadobio je povrede glave, nakon čega je odvezen na liječenje. Velija je cijelu noć proveo na planini na dežurstvu. Novo jutro nije donijelo mnogo dobrog. Dosta teško, krš, brdo sve. Onda ove pumpe što imaju cisterne teško izbacuju vodu i malo su slabije pa ne mogu brdo da se izbacuje i eto. Teren je baš zahtjev. Ovdje smo spasili, presjekli ovaj dio iza nas što se vidi. Onaj. Sad cisterna smo uspjeli sa linijom gore zastaviti da se ne proširilo na ove objekte, a još onaj ostalo dubini gori i širi se tamo gore stranu prema Konjuhu. U gašenju požara učestvuje oko 130 ljudi, osim vatrogasaca, civilnih službi, uposlenika javnog preduzeća Šume, sa vatrom su se borili i mještani kako bi sačuvali Konjuh. Faktički u onim jupolkama, kantama nosili vodu i jedni su s motorima, ova naša grupa naselja mjesto Goletić. Aktivirali se i vodu su dovozili sa motorima na požarište i čak su i unutar požara ulazili. Sinoć je do pola noći stvarana ta zaštna zona i nažalost jutro se ponovo aktivirao na cijelom području, širem području, to je negdje oko 20 do 30 hektara. Od jutros oružane snage su prvo radile izviđanje, djelovali su sa helikopterom. Oružane snage nastavile su cjelodnevni angažman gašenja požara iz vazduha. Jedinice preduzeća Šume mehanizacijom su napravile fizičke barijere kako bi spriječili širenje vatre. Ali nepovoljni vremenski uslovi, u prvom redu vjetar te nepristupačnost terena, bile su otežavajuće okolnosti. Nema šanse da vatrogasni kamion uđe na ovo brdo i da gasi požar. Ovdje najbitnija ljudska noga, znači ljudski faktor da uđe i da gasi sa onim naprtečama. Ali je to jako težak i mukotrpan posao da čovjek izađe gore na ovo brdo sa 25 litara tečnosti na leđima i da gasi. Ali evo, bore se ljudi. Naši resursi su značajno oslabljeni, imajući u vidu da je upravo na području Kladnja, koji je druga najveća lokalna zajednica na području Tuzlanskog kantona sa jednim od najmanjih brojeva stanovnika, bila danima izložena jednom drugom požaru na deponiji na prilazu gradu, tako da su i ljudski potencijali, ali i tehnički u smislu da su tamo brojna vozila koja su dan učestvovala, došlo je do određenih kvarova. Još uvijek nije poznat tačan uzrok požara, ali pretpostavlja se da je vatru izazvao udar groma. Međutim, ono što jeste sigurno je to da planina Konjuh već sada trpi velike štete. Dragica Gajić, N1, Konjuh. Okružno javno tužilaštvo u Istočnom Sarajevu saopštilo je da se od jutarnjih sati po naredbi Okružnog suda u Istočnom Sarajevu vrše pretresi na više lokacija, i to na području opština Sokolac, Ham, Pjesak, Rogatica i Višegrad, te da su slobode lišena 4 lica,
dok se za licem čiji su inicijali BS intenzivno traga. Pretresi se vrše u okviru istrage o nezakonitim postupanjima odgovornih u preduzeću Šume Republike Srpske. Više o ovome čitajte na našem portalu. Na prijedlog tužilaštva Kantonalni sud u Sarajevu odredio je jednomjesečni pritvor osumnjičenom Nerminu Demiroviću. Riječ je o bivšem direktoru Sarajevo Šuma. Pritvor mu je određen zbog opasnosti od bjekstva i opasnosti da bi osumnjičeni boravkom na slobodi mogao utjecati na svjedoke, prikriti dokaze i ometati. Demirović je osumnjičen u akciji Incitat, u okviru koje su uhapšeni načelnik Trnova Ibro Berilo, Nađa Milišić, Adis Mula Osmanović i Edina Džigal. Edini Džigal su izrečene mjere zabrane, dok se ostali osumnjičeni nalaze u pritvoru. Demirović se prije nekoliko dana vratio u Bosnu i Hercegovinu, odnosno nije bio dostupan organima pravosuđa, pa nije uhapšen kada i ostali osumnjičeni. Lejla Fazlagić-Pašić, bivša sutkinja Opštinskog suda u Sarajevu, izjasnila se da nije kriva na ročištu pred Kantonalnim sudom u Sarajevu. Tužilac je zatražio pooštravanje mjera zabrane, predavanje hrvatskog pasoša i lične karte. Odbrana je pristala na predavanje pasoša, ali tvrde da je ličnu kartu bivša sutkinja zaboravila u Hrvatskoj. Lejlu Fazlagić-Pašić tereti se da je nezakonito preknjižila 19 nekretnina vrijednih gotovo 8 miliona maraka. Izbjegla je u Hrvatsku 2016. Godinama je bila nedostupna organima gonjenja. Vratila se u Bosnu i Hercegovinu, ali se nije pojavila na ročištu prije 12 dana zbog, kako je navedeno, bolesti. Uposlenici Nacionalne i Univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine danas su zvanično saopštili da su obustavili rad do daljnjeg. Biblioteka će u narednom periodu, dok se ne riješi pitanje imenovanja upravnog odbora i direktora i dok se ne pronađe finansijsko rješenje, biti zatvorena za javnost, ali će uposlenici redovno dolaziti na posao i nastaviti brinuti o ustanovi. Razlog za ovu odluku je nedostatak konkretne politike od strane vlasti za rješavanje naše situacije, zbog čega više nemamo uslova za funkcionisanje i rad institucije. Bitno je napomenuti da je vlada kantona Sarajevo iz budžeta izdvojila putem Ministarstva za kulturu i sport 300.000 konvertibilnih maraka, kao i 100.000 konvertibilnih maraka putem Ministarstva za nauku, visoko obrazovanje i mlade, što je za uposlenike značajno za početak. Bitno je napomenuti da je i vlada Tuzlanskog kantona putem Ministarstva za kulturu i sport isto obezbijedila 100.000 konvertibilnih maraka za našu instituciju. Ova interventna sredstva omogućit će nam da isplatimo dio dugovanja prema radnicima, ali nažalost ta sredstva nisu dovoljna za dugoročni opstanak naše institucije. Domaća privreda trpi posljedice krize, a evidentirano je i otkazivanje ino narudžbi. Zbog toga je u Republici Srpskoj bez posla ostalo preko 1000 radnika, podaci su iz vlade. Egzodus radne snage zbog niskih plata veći je problem, smatraju u sindikatu. Zagovaraju novi sistem plata. Nije povećani minimalac ugasio pogone, ali čini to nelojalna konkurencija iz inostranstva. Zbog svega trpe radnici, a preko 1000 njih tokom ove godine u drvnoj i prerađivačkoj industriji ostalo je bez posla. Tu imamo najveći broj ljudi koji su otpušteni zbog otkazivanja ugovora iz inostranstva, a drvo prerada, naš zaključak je bio da imaju određene, s obzirom da je tržište gdje ti proizvodi idu najviše zapadna Evropa, tamo se pojavila nelojalna konkurencija prije svega u vidu Ukrajine i takvih sličnih proizvoda koje dolaze na to tržište iz Ukrajine. I to je tačno, nemamo mi veliku razliku u broju zaposlenih, mislim oko 1000 ljudi, 1100 ljudi. Svaki dan na posao trećina radnika u Republici Srpskoj ide za mjesečnu platu od 1000 maraka. Od prvomajskih protesta u Savezu sindikata najavljuju novi sistem plata. Neophodan je, vjeruju, zbog zadržavanja kvalitetne radne snage. Ja neću reći da nije bilo nešto vjerovatno i problema kod smanjenih narudžbi kad je u pitanju drvoprerađivačka industrija i tekstilna i kožarsko-prerađivačka industrija Republike Srpske, no međutim nije značajno zabilježeno otpuštanje radnika, da su se prijavili sindikatu za zaštitu svojih prava. Tako da je problem ove privrede u tome što radnici sami napuštaju radna mjesta nalazeći sebi bolje plaćena radna mjesta i što napuštaju ove prostore upravo iz tih razloga. U Privrednoj komori svjesni su problema. Već godinu i po dana upozoravaju na loše ekonomske pokazatelje.
Posebno u ovoj godini je pad industrijske proizvodnje već preko 7%, što se odrazilo i na zaposlenost. Jednostavno, kada imamo situaciju da dolazi do pada industrijske proizvodnje, kada je smanjen izvoz za nekih 8,5%, kao rezultat toga imamo smanjenje zaposlenosti, jer je očigledno da prerađivačka industrija koja je nosilac naše ekonomije je doživjela određene probleme vezano za izvoz i jednostavno dok se situacija na zapadu ne stabilizuje, dok ne dođe do većih stopa rasta na našim glavnim spoljnotrgovinskim tržištima, našim glavnim partnerima, ne teško ćemo očekivati oporavak naše industrije. Uprkos problemima, Republika Srpska bilježi rekordno nizak broj nezaposlenih, nešto više od 55.000 tražilaca posla evidentirano je na birou. U državi Bosni i Hercegovini je preko 320.000 nezaposlenih, pa uprkos toj brojci poslodavci traže veće kvote za strance. Radnika ima, ali na papiru žale se dok zagovaraju uvoz Nepalaca, Turaka ili radnika iz Pakistana i Bangladeša. Snežana Mitrović, N1, Banja Luka. U nastavku o špijunu i Severini, a uskoro gledajte. U Srbiji se nakon predsjednika države i predsjednice Skupštine u kampanju protiv medija United Grupe uključio i ministar informisanja. Prvo o Severini, zadržana na granici između Hrvatske i Srbije, ispitivana o najbitnijim temama za vlasti u Srbiji, puštena nakon mnogo vremena, donijela veliku odluku. Trebalo je da peva na 18. rođendanu u Srbiji, a onda je tarapana nastala na granici. Srpska policija ju je satima zadržala i ispitivala o njenim stavovima o Srebrenici, o Luji, zašto je podržala proteste protiv iskopavanja litijuma u Srbiji, a dotakli su se i Jasenovca i Tuđmana. Pokušala sam im objasniti nekoliko puta da svako ima pravo na svoje mišljenje, da je verbalni delikt ukinut s ukidanjem komunizma i da mi je žao svih njih, da ih volim, da su Srbi dobar i pošten narod, ali da im je vlast grozna. Neću više nikad doći u Srbiju dok vam ovaj ne sjaše s vlasti. Znamo svi dobro koji. Severina nije ni privedena, nije uhapšena, ona je kontrolisana i sa druge strane njoj je omogućen ulazak u zemlju. U zemlju Srbiju nije ušla, nakon dočeka koji joj je priređen. Kako god mi to zadržavanje pravno definirali, ono je ipak bilo oduzimanje slobode na nekoliko sati, jer se ona nije mogla vratiti niti nastaviti svoj put. Spiskovi postoje, potvrđuje prvi čovjek MUP-a Srbije i obećava da će ih ukinuti, osim za one koji vrše krivična dela ili postoji rizik za bezbednost, terorizam ili kriminal. Ovo je slobodna zemlja. Verbalni delikt ne postoji, prema tome neće više postojati nikakva ograničenja. Ograničenje je bilo više puta i to uglavnom za one koji su kritikovali vlast u Srbiji ili iskazali podršku protestima. Na spisku za zabranu ulaska u Srbiju našli su se tako pisac Feđa Štukan, Nedim Musić, aktivista pokreta Karton Revolucija, građanska aktivistkinja i nekadašnja ministarka u vladi Crne Gore Jovana Marović, a na listi nepoželjnih našla se i pevačica Selma Bajrami. Srbija je zaustavila i ispitivala Severinu samo zato što je govorila istinu o Srebrenici. Ovaj postupak je jasan odraz jadnog režima koji javne osobe poput Selme Bajrami i Severine doživljava kao nacionalnu prijetnju, a istina o Srebrenici ostaje njihova noćna mora. Pravnik Rodoljub Šabić pravno utemeljenje u zadržavanju estradne umetnice ne vidi. Ovo je bizaran potez, čiji glavni efekt će biti dalje urušavanje slike o Srbiji u očima međunarodne zajednice. Dakle, nismo mi područje nekome živi neko divlje pleme koje je po šefu ovog ili onog poglavica iznerviranog potezom iz komšiluka radi ovo ili ono. Dakle, mi smo nekakva evropska zemlja koja bi trebala da funkcioniše po svojim zakonima. Zadržavanje hrvatske pevačice naišlo je na odobravanje glasnogovornika SNS-a na društvenoj mreži X. Nakon opaske novinara Birna da kad se priča može se svašta čuti i šta ćemo onda, Đukanović na uvredama ne štedi. Onda ćemo toj kravi srbomrzačkoj da zabranimo da uđe u Srbiju. U istom danu kada je Severina ispitivana, jedan hrvatski državljanin je po nalogu službi bezbednosti uhapšen. Detalje o ovom slučaju još uvijek nema, osim medijskih napisa da se sumnjiči za špijunažu. Sanja Sovrlić, N1, Beograd. Dakle, drugo, o ovom špijunu zna se, bar tako kažu iz policije u Srbiji, da je uhapšen na području Beograda
i da se sumnja da je špionirao u korist Hrvatske i to je sve. Ono što su objavili srpski tabloidi, njihov ministar policije je potvrdio. Uhitili su muškarca kojeg bija sumnjiči za špionažu u korist Hrvatske, no nije otkrio ni jednu drugu informaciju. Mi smo davali samo logističku podršku kad je reč o samom hapšenju. Tako da to je više pitanje za njih nego što bih ja mogao da odgovorim na to pitanje. Ali sigurno da je da postoji pojačani interes bezbednosnih struktura raznih za naš prostor i to sve bezbednosne službe rade po određenim propisima. Sve što je izvan toga što spada u krivično delo će biti naravno sa naše strane sankcionisan. Na naš upit SOA nije odgovorila, a sa Zrinjevca demanti. Nije se dogodilo. Nešto kasnije ministar Radman poručuje, pokušavamo otkriti što se događa. Pa nemamo doista nikakvih saznanja, mi smo to isto pročitali u medijima, mi smo u kontaktu i sa našim veleposlanstvom, tako da niti znamo tko je uhićen, zašto je uhićen, tako sve ono što smo vidjeli u medijima, to su naša saznanja. Vlada tvrdi nije fokusirana na razloge objave. Dobrosusjedski odnosi sa Srbijom su, kažu, važni. Skoro ćemo imati uskoro i razgovore, nastavno na susret mene i ministar vanjskih poslova Đurića u Novom Sadu 19. srpnja, kako bismo na razini državnih tajnika ponovno rekapitulirali sva ona otvorena pitanja i koji će biti onda strateški dokument na osnovu koje će se raditi i hodogram njihovih rješavanja. To mene ne iznenađuje, to je jedna konstantna politika, Vučićeva politika prema Hrvatskoj. U malo koji njegov intervju prođe da se on ne dotakne na ovaj ili na onaj način odnosa prema Hrvatskom i odnosa u Hrvatskoj. I ja sam jutros pročitao da je uhićen jedan hrvatski građanin, o kome se radi ne znam, nemam informaciju, pa ćemo pričekati da čujemo i službene informacije što o tome govore. I dogotovo ništa u ovoj situaciji nije jasno, stručnjaci objašnjavaju, obavještajac nije isto što i špijun. Obavještajac je časnik obavještajne službe. Špijun ili agent je osoba koja za tog obavještajca radi. Ali sigurno da niko neće priznati uhapsili ste mi špijuna. Međutim, u ovoj situaciji u kojoj je Srbija, nakon onoliko laži koje smo čuli od Vučića, sve je moguće i zato mislim da Hrvatska treba tu kao država dostojanstveno. Takve se situacije inače rješavaju tihom diplomacijom, daleko doći u javnosti, pa je Miro Kovač uvjeren da se radi o političkoj igri Aleksandra Vučića u vrijeme masovnih prosvjeda protiv litija i dan nakon što je Vučić objavio fotografiju s odvjetnikom koji je u Hrvatskoj bio u zatvoru zbog pjevanja četničkih pjesama. Može, ima tu više tih ima motiva, čini mi se, ja ne znam sve motive, ja pretpostavljam to neka vrsta odmazde. On se smatra trenutno snažnim, dolazi Macron za nekoliko dana u posjet, predsjednik Francuske, ima neki dan susret i srpski vrh sa direktorom CIA. Bio je neki dan i u Parizu na susretu sa Macronom. Bio je gospodin Scholz, kancelar Njemačke, u posjetu zbog litija. Kada Hrvatska skupi sve informacije, poruka je iz vlade, odlučit će koje će sljedeće poteze povući. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Očito je šta radi vlast u Srbiji. Ko ne misli kao oni, nije dobrodošao. Idu taktikom, napad je najbolja odbrana. Opasna taktika napada na medije. Logično, ko je? Prva u odbrani predsjednika države, prva u napadu na novinare United Medije zbog, kako tvrdi, ugrožavanja života i poziva na ubistvo Aleksandra Vučića. Jedna od njegovih najbližih saradnica, Ana Brnabić, podelila je na X profilu trominutni video spot, tvrdeći da sagovornici Medije United grupe crtaju metu na čelu Aleksandra Vučića i progone ga. Po ko zna koji put United grupa i njeni mediji našli su se na udaru vlasti, koja, kao i sam Aleksandar Vučić, moraju da nađu drugu temu i neprijatelja posle vrelog litijumskog leta. Kada nema gdje, on kaže mene hoće da ubiju. To je to. I onda krene da pumpa preko ovih svojih tabloida, preko ovih svojih medija koje je okupirao. Dakle, mi danima slušamo o tome kako neko hoće da ga ubije. Sada je to imenovano. Dakle, on je rekao da Šolak i ljudi koji valjda ovdje rade da spremaju njegovu likvidaciju. Za takve tvrdnje ne daje predsjednik nikakve dokaze, kao ni resorni ministar Dejan Ristić koji bi trebalo da radi u službi medija ili izgleda važnije da odbrani predsjednika države.
postoje mediji u našoj zemlji koji promovišu vršenje nasilja i omogućavaju pojedinim svojim sagovornicima, gostima, da pozivaju na rušenje ustavnog poretka, da pozivaju na ubistvo. Možete da mi kažete primjer kada je bilo tih poziva? Svakodnevno. I da li u medijima United Medije, recite mi jedan primjer. Od svakodnevno nije se, međutim, ministar Ristić setio ni jednog primjera gde se sa N1 i Nove pozivalo na ubistvo predsjednika. Atmosfera u kojoj se novinari i suvlasnik United grupe Dragan Šolak optužuju da kuju zaveru za ubistvo Aleksandra Vučića, a da za to nema dokaza, za međunarodna novinarska udruženja je opasna. Pre svega po bezbednost samih novinara. Ugroženi i u opasnosti ste vi. Vi koji ste na ekranu N1, na koji potpisujete tekstove u novinama ili u medijima u vlasništvu gospodina Šolaka. I to je ono zbog čega bi stvarno pozvala još jednom vaše političke autoritete da stanu na loptu, da razmisle što rade. Jer slažu se u Evropskoj federaciji novinara i fondaciji Slavko Ćuruvija da je ugrožavanje bezbednosti novinara podignuto na najviši nivo, jer kampanju vode osobe sa najviših državnih funkcija. Ukoliko se desi bilo kakav incident na štetu novinara ove kompanije, odgovorni će biti isključivo Aleksandar Vučić i Ana Brnabić. Cilj je zastrašivanje novinara koji rade u vašoj medijskoj kući ili ne samo zastrašivanje vas i vaše kuće i drugih medija koji rade u okviru ove grupe, već generalno zastrašivanje svih koji se pojavljuju u javnosti, vaših gostiju. Sporni spot koji je preko društvenih mreža podelila Ana Brnabić našao se ubrzo na portalima provladinih tabloida, kao i agencije Tanjug. NUNS podsjeća da su novinari iz United Medije samo u poslednjih mjesec dana jednom napadnuti i da su dobili 6 pretnji smrću. Zato Nezavisno udruženje novinara Srbije poziva predstavnike vlasti da prestanu sa kriminalizacijom novinara i vlasnika medija. Žana Bulajić, N1 Beograd. U nastavku iz svijeta ostanite s nama. Izraelska vojska izvela nove zračne napade na južni Liban. Hezbollah tvrdi da je dronom izvršio napad na izraelsku opremu. Rusija je satima gađala Ukrajinu navođenim i krstarećim raketama i bespilotnim letjelicama u jednom od najvećih raketnih napada od 2022. Jedna od raketa oštetila je i branu na Kijevskoj hidroelektrani. 15 oblasti u Ukrajini bile su na meti ruskih raketa, saopštio je premijer Denis Šmigalj. Ciljevi ruskih raketa bili su objekti energetske infrastrukture, napisao je Šmigalj. Rakete su pale i na neke privatne zgrade. Broj povrijeđenih i poginulih za sada nije poznat. Šef predsjedničkog kabineta Andrij Jermak napisao je na svom telegramu da će Rusija i njena infrastruktura skupo platiti želju za uništenjem ukrajinske energetike. U Kijevu su se građani tokom višesatnog raketiranja nalazili u skloništima i metrou. U nekim dijelovima grada nestalo je vode, u cijelom nizu oblasti nestalo je struje. U ovim trenucima u celoj zemlji u toku je likvidacija posljedica ruskog napada. Ovo je bio jedan od najvećih napada, bio je kombinovan. Više od 100 raketa raznih tipova i skoro 100 šaheda, kao i većina prethodnih ruskih napada, i ovaj je bio podli i ciljao je kritičnu civilnu infrastrukturu. U većini naših regiona, od Harkovske oblasti, Kijeva do Odese i naših zapadnih oblasti. Nažalost, ima poginulih, moje saučešće rodbini i prijateljima. Ima desetine ranjenih i svima se pruža neophodna pomoć. Naneta je velika šteta energetici, no svuda gdje je isključena struja, već su u toku radovi na popravljanju. Ukrajina je bespilotnim letjelicama gađala Jaroslavsku i Briljansku oblast, navodi Ministarstvo obrane Rusije. U Jaroslavu je navodno na meti bila rafinerija, no ruska vojska saopštava da je taj dron obolila. U Saratovu su dijelovi drona pali na jedan stan u stambenoj zgradi. Jedna žena je povrijeđena. Hamas je odbacio nove izraelske uslove za sporazum o primirju u Gazi. Ključna tačka razilaženja je izraelska prisutnost u takozvanom Filadelfijskom koridoru, uskom pojasu koji se na 14,5 km prostire južnom granicom Gaze i Egipta. Hamas navodi da je Izrael odustao od obećanja da će povući vojsku iz koridora i da je iznio nove uslove, među kojima su skeniranje raseljenih Palestinaca prilikom povratka u naseljeniji sjever enklave kada dođe do primirja. Izraelska vojska je samo u posljednja 24 sata izvela 2 masakra u raznim dijelovima pojasa Gaze, u kojima su ubijena 33 Palestinca,
66 ih je povrijeđeno, saopšteno iz Ministarstva zdravlja u Gazi. Izraelska vojska objavila je snimke zračnih napada u Južnom Libanu, saopštivši da su ciljane vojne zgrade kojima upravlja Hezbolah. Hezbolah je s druge strane preuzeo odgovornost za svoj prvi napad od jučer. Oružana libanska grupa saopštila je na svom telegramu da je jurišnim dronom gađala opremu za nadzor na lokaciji uz granicu i direktno je pogodila. Prije 34 godine u jami Dobrnje jug u Tuzli poginulo je 180 rudara, jedan je preživio. Za ovu najveću nesreću niko nikad nije odgovarao. Stradalih su se prisjetile njihove porodice, komorati i brojne delegacije koje su položile cvijeće na spomen obilježje. Na današnji datum 1990. godine u jami rudnika Dobrnja Mramor nekoliko sati iza ponoći u strašnoj eksploziji, čiji uzrok nije do kraja razriješen, poginulo je 180 rudara, najmlađe smjene ovog rudnika. Preživio je samo jedan i to sa teškim povredama i traumama. Kad god mjesec nastupi, ja sam normalno u depresiji, znate. A drugo, 34 godine od kako je ovo nastalo, ja 34 godine i ne spavam. Iza stradalih rudara je ostalo 365 djece, među njima i Damir, koji je tada imao 6 godina kada je stradao njegov otac Sadil. Damir, kao i druga djeca, zbrinut je kroz poseban fond unutar rudnika. Iako sam bio dijete, sva ta neka sjećanja se vrate u moje misli i vjerujte, ovo je možda jedan od najtežih dana u mom životu u toku godine. Nažalost, nesreće su se nastavile dešavati, pa je prije nekoliko mjeseci u obližnjoj jami Mramor život izgubio rudar Asim Šehanović. Njegovi komorati još se nisu oporavili od toga. Nije lako, ali eto, idemo, borimo se, moramo dalje. Tuga ostaje, bol ostaje. Takav je poziv da nema nazad, moramo naprijed. Teško se može reći da rudnici idu naprijed ako se uzme u obzir uslovi u kojima rade, koja je sudbina rudnika i šta će biti sa njima. Odgovori su koje moraju nadležni dati što prije, jer je dosta improvizacije, kažu sindikati. Dajte što prije, hitno, danas, ne sutra, trebaju nam prijeko potrebne odluke i treba da se jednom stavi tačka na agoniju koja vlada. Ja znam da su teške odluke, ali isto tako, bez donošenja tih odluka nema budućnosti i ovo će sve kolabirati. Nama trebaju rješenja i odluke koja će uslove u rudnicima, kad su u pitanju uslovi rada, podići na znatno kvalitetniji nivo od nivoa na kome oni jesu. Stoga njegovanje kulture sjećanja je bitno, ali još bitnije je konstantno upozoravati na nezavidan položaj onih koji pod zemljom rade najteže poslove. Da nas uvijek podsjeća koliko treba da vodimo računa o bezbjednosti rudara u jamama, koliko treba da još više ulažemo u opremu. Smail, koji je dobio drugu šansu u životu, ne krije razočarenje odnosom prema rudarima i nakon tolikih godina od nesreće, te ima jasnu poruku. Onaj radnik koji tek počne da radi, da ima 1000, 1100 maraka, pa kako on ima motivaciju da radi? Kakvu? Podsjećamo, za smrt 180 rudara niko nije odgovarao. Tužilaštvo je 2006. godine donijelo odluku da se obustavi istraga protiv osumnjičenih Hajrudina Kunosića, Envera Žigića i Zdravka Pušonjića, jer je ustanovljeno da nema dokaza o njihovoj krivičnoj odgovornosti za nesreću. Nataša Tadić, N1, Dobrnja, Tuzla. Nakon svjetske premijere na 30. Sarajevo film festivalu, film Djed Mraz u Bosni u režiji Emira Kapetanovića predstavljen je publici u Bugojnu, gdje je i sniman, a potom i u Bihaću na filmskom festivalu. Eto nas! Eto i Djeda Mraza! Djeda Mraz u Bosni se bavi apsurdnim ponašanjem odraslih koji svojim iracionalizmom uništavaju budućnost svoje djece, kazao je scenarista Vahid Uraković. Ono što je dobro s ovim filmom je nasmijaće nas, razveselit će nas, ali će nas u jednom trenutku rastužiti. I bit ćemo tužni što živimo u takvom svijetu, okruženi takvim ljudima koji još uvijek probuju nečemu što je bilo prije 30 godina i te promjene koje nas nekako uvijek razdvajaju, ali je to nekako jedan subtilan, fin način proveo. Glumački ansambl kreće na turneju sa predstavom o Djeda Mrazu kako bi proširili praznično veselje u malim mjestima po Bosni i Hercegovini. Dok su djeca oduševljena, pojava Djeda Mraza ponovo rasplamsava stare sukobe među odraslima. To je u suštini Djeda Mraz u Bosni jedna komedija apsurda, jedna
Mi je volimo nazivati u ekipi Bajka o Deda Mrazu u Bosni i Hercegovini. Snimali smo nekih mjeseci po celokupno, mjeseci po dana u Bugojnu. A film je sniman kompletan u Bugojnu, jedan manji dio Donje Vakfu, a isto tako veliki dio glumačke ekipe, statista sa manjim ulogama iz Bugojna, mojih drugova, prijatelja. Tako da smo ovdje malo više, dakle, emotivniji prema tom odnosu nego u Sarajevu. U filmu igraju Mirvat Kurić, Zana Marjanović, Miraj Grbić, Mirza Tanović, Saša Oručević i drugi. Jako je lijep, baš je lijep. Meni je lijep, meni je bilo lijepo za gledati. Nisam se bavila sobom, nisam tražila svoje greške, nisam gledala šta bi mogla bolje ili nego baš kao jednu cjelinu, baš sam uživala. Nakon svjetske premijere u Sarajevu, potom Bugojna i Bihaća, Djeda Mraz nastavlja sa festivalskim životom, a potom kreće i kino distribucija. Adriana Gavrić, N1. Sara Botić na kraju donosi prognozu. U nastavku nedelje vrijeme nestabilno uz blagi pad temperature. Balkan se nalazi na granici niskog i visokog vazdušnog pritiska, tako da će zbog toga u narednim danima biti promjenljivo, bit će i kiše i sunca, a temperatura ispod 35 stepeni. U narednim satima i tokom noći je moguća slaba kiša samo u planinskim krajevima. Utorak jutro suvo i delimično sunčano, ali nakon toga sredinom dana već očekujemo pljuskove, grmljavinu, najprije na severozapadu, a kasnije do popodne i do večeri kišu očekujemo u svim krajevima. Duvaće slaba do umerena bura. Minimalna temperatura od 15 do 23 stepena, a maksimalna temperatura sutra od 29 do 35 stepeni. Promjenljivo vrijeme i u narednim danima. Svaki dan će biti delimično sunčano uz naoblačenje, kišu, pljuskove, grmljavinu. Temperatura će biti preko 30, ali ispod 35 stepeni. Nestabilna vazdušna masa ostaje iznad nas veći deo sedmice. I toliko u Dnevniku, poštovani gledalci. Hvala na pažnji i prijatno večer.